potreban je dugoročan proces zamene individualnih ložišta, ograničenje eventualno saobraćaja, naravno u budućnosti će sve više automobili biti na električni pogon. Dalje, građani mogu kao sredstvo transporta da koriste i bicikl ili da duže pešače, tako da se smanji frekventno saobraćaja, pogotovo u gradskom jezgru. Tokom zimskog perioda, odnosno tokom perioda loženja, kombinacija vremenskih uslova koje obuhvataju snižen vazdušni pritisak, snižena temperatura vazduha, nedostatak strojanja vazduha, nepovoljno utiču na kvalitet vazduha u Pirotskoj kotlini. Podaci sa sajta Ministarstva za zaštitu životne sredine su dostupni preko i čak i preko mobilne aplikacije, tako da građani u realnom vremenu mogu imati sliku o stanju kvaliteta vazduha u Pirotu. Dakle, rezultati se daju za svaki sat i ocenjuje se kvalitet vazduha, tako da građani mogu prema tim rezultatima i da planiraju svoje aktivnosti. Kada je vazduh zagađen ili vrlo zagađen, preporučuje se građanima da izbjegavaju duži boravak na otvorenom prostoru, a naročito da izbjegavaju fizičke aktivnosti koje iziskuju dublje disanje i veći fizički napor, jer prilikom većeg fizičkog napora se udiše veća koncentracija više polutanata, odnosno više zagađujućih materija dospeva u disanje puteve, a samim tim i u krvotok i u celi organizam.